Program subvencionisanja kamata namenjen je preduzetnicima, mikro i malim privrednim društvima za kredite koje mogu podići kod poslovnih banaka. Krediti se mogu iskoristiti za kupovinu, izgradnju, sanaciju i rekonstrukciju poslovnog i proizvodnog prostora, nabavku opreme, specijalnih alata i mašina, nabavku softvera i drugih programa. Sve to s ciljem unapređenja poslovanja. Kroz ovu meru Dalibor Tošić iz centra Boemska Potkovica nabavio je dve nove mašine. Štampač jedan GLP, Bizerbin, to je bitno nama da možemo ući veliki sisteme i druge slajserica, tako da ćemo u narednom periodu probati da izbacimo na tržište nov proizvod, slajsovana peglana kobasica. U Kancelariji za lokalni ekonomski razvoj kažu da su zadovoljni interesovanjem preduzetnika. Ove godine mi smo uspostavili saradnju i potpisali ugovore o zajedničkoj saradnji sa Credit Agricole bankom, sa bankom Poštanskom štedionicom i sa Direktnom bankom, tako da preko ovih banaka realizujemo ove kreditne aranžmane. Za sada je interesovanje na jednom finom, zavidnom nivou. Ono što želim da napomenem da smo mi za ovu meru izdvojili 3 miliona dinara i praktično planiramo da u privredu grada Pirota upumpamo nešto preko 40 miliona dinara preko kredita. Ovu meru gradska uprava Pirot realizuje od prošle godine.